partije Republike Srpske Živka Marijanca da nam se obrate sa nekoliko riječi. Dobro večer, drugarci i drugovi. Šta reći posle predsjednika kad je predsjednik sve rekao? Međutim, predsjednik je već promovisao pobjednika. Pobjednik je Milovan Čerek. Međutim, Milovan Čerek bio pobjednik i 2000. Ali, ovo što se desilo 2004. opominje da ne desi se i ove godine. 2004. godine izgubili se 150 glasova, a 500 glasova je bilo nevažeći. Uglavnom je on bio na tome listiću, ti listići su precikani. Pa on vas sve skupa to moli da obratite pažnju da ne prevari ponovo. Čujem da se kupuju glasovi za 100 maraka od SDS. Kaže, bude 100 maraka. Ja vam kažem da uzmete tih 100 maraka. Ako možete 4 godine da živite od tih 100 maraka. Milovan Čerek vam nudi posao u naredne 4 godine. Nudi igrališta, nudi kinosale, nudi ostalo, gdje djeca neće biti na ulicama, gdje neće se drogirati. Vidim da je ovdje puno omladine pionira i nastavlja. Socijalistička partija, to je partija socijalne pravde. Da nije buntovništa ne bi se osnovala 1993. godine, kad je uvidjela da idu samo radnici, djeca radnika, ljudi sa sela u rat, a djeca političari i oni, kako su ih nazvali, donatori, odnosno tajkuni, oni su bili kome nije donio dobro, oni su sve uradili da SDS vrate ponovo, jer nisu našli mjesto kod Slobije koja je mogla da sačuva taj njihov kapital i oni se prenijeli taj kapital vani, a ovdje su radili da obore Slobu i oni su to uradili. Oni su to uradili i kada su došli, onda su prodali preduzeća. Postavili su ljude u preduzeća koji su doveli do stečaja preduzeća i prodavali su uzrašta ta preduzeća, a radnici su ostajali bez posla. Mi se i danas borimo za sve one radnike koji su 30-35 godina proveli na radnom mjestu, a danas su bez posla. Ne samo što su bez posla, nego su plaćali 30 godina socijalno osiguranje, zdravstveno i penzijno, a danas prvi put kad se pojavi u medicinskom centru ili u vašem nekom regionalnom, ovdje moraju da plate kao da nikada nisu radili, nikada nisu ništa plaćali. Doveli su na niske grane preduzeća radi toga što tajkuni nisu mogli da kupe preduzeće koje je radilo ili nisu imali toliko para. Međutim, smatrali su ti tajkuni da će moći da dignu to preduzeće da rade, ali uglavnom to su bili poreze radi toga što nije znao da se može ići u zatvor za to. Obrazovani ljudi koji znali da se može ići u zatvor, zato nisu smjeli da ulaze u takve poslove. Socijalistička partija će se zalagati na narednim izborima i to će biti njen projekat, kao što je projekat u Srbiji gdje su socijalisti rekli hoćemo penzije da su 70% prosječne plate. Prema tome, oni su sada već digli 10 i to u naredne 4 godine će postići. Znate koliko je kod nas penzija? 35% prosječne plate. 270 maraka, a prosječna plata 700. To znači trebalo da bude 550 maraka i mislim da bi se moglo skromno da žive penzioneri. I da ti penzioneri mogu da kupe igračke svojim unucima, a ne da očekuju od njihovih roditelja da im pomognu da prežive u ovom vremenu. Ne dozvolite da omladina ide po Sloveniji, da ovdje završava fakultete, a gore da ide raditi građani kako da primanse. Ne dozvolite da ostaju neudati i neoženjeni. Kako će se ženiti odavati, niti radi, niti imaju posla, niti imaju stanove, niti imaju gdje da žive. Ostaju 30-35 godina ili ne idu negdje vani. Kako otići van kada svi to neće? Možemo izvod pasoš, ali gdje je ko otišao sem Hrvatske i Srbije? Mali su oni koji su otišli u Europu.